Pirate učesnik pilot projekta na nivou Republike, mislim još 15 gradova da su u pitanju, koji se opet sprovodi preko ministarstva i u saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, koji, a predmet tog projekta jeste sufinansiranje energetske sanacije objekata stambenih zajednica, znači stambenih zgrada koje su povezane na sistem daljinskog grejanja. U tom smislu mi smo sproveli konkurs koji je zatvoren, mislim prijave su primane negde do kraja novembra meseca i trebali smo negde do nove godine da u saradnji sa ministarstvom pregledamo te prijave i izbacimo rezultate, znači ono što smo dobili od ministarstva opet da zbog produženog trajanja u drugim gradovima taj rok za objavu rezultata tog konkursa se malo pomera, ali generalno to je jedna priča koja je krenula i koja ako ide onim tokom koji želimo i ministarstvo i mi, mislim da se otvara velika šansa za naše stambene zajednice da uz pomoć države energetski saniraju svoje objekte. To je onaj projekat gde je učešće države u finansiranju, znači u trošku ima rada i izvođenja radova 50%, a onaj deo koji je obaveza naših sugrađana se podmiruje preko kredita koji opet ne uzimaju sugrađani, ne uzima stambena zajednica, nego uzima država, a sugrađani to otplaćuju svoj deo kroz neke mesečne rate. Svaka zajednica koja bude odabrana bit će pre svega određena tehničko-ekonomska analiza. Znači u tehničkom smislu potrebnih mera, njihovog obima, njihove vrednosti investicije i finansijsko-ekonomska koja će dati sve te varijante, znači finansiranja, načina finansiranja, uslova otplate i nakon prezentovanja svih tih rezultata određenoj stambenoj zajednici u dogovoru sa predstavnicima stambene zajednice bira se najoptimalniji model.